U prostorijama Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik juče je održan seminar posvećen pozorišnom stvaralaštvu, a namenjen rediteljima, glumcima i rukovodiocima pozorišnih ansambala koji je organizovao Nacionalni savez Slovačke nacionalne manjine u Srbiji i Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka. 18 učesnika iz nekoliko slovačkih sredina u Vojvodini sa predavačima je govorilo o problemima u okviru pozorišne umetnosti i njihovom rešavanju. Cilj ovakvog jednog semena je motivacija pozorišnih režisera da nastave da prave nova pozorišna dela na slovačkom jeziku, da li to bila za decu ili za stariji uzrast. Kao lektori jučerašnjeg seminara učestvovali su reditelji Jan Privizer iz Kisača i Aleksandar Bako iz Stare Pazove. U suštini nam je cilj da još stalno zadržimo i imamo amaterske pozorišne grupe kod Slovaka. Učesnici su dobili korisne smernice za pripremu pozorišnih tekstova, kao i za rad sa glumcima. Mislim da je seminar jako efikasan. Meni lično može da bude na veliku pomoć, stvarno. Drago mi je da su se predavači dobro pripremili i da nesebično dele sa nama dugogodišnje iskustvo koje ćemo mi da iskoristimo na našim dramskim probama i svim sekcijama. U okviru kulturnog dijaloga dodeljena su priznanja pobednicima 4 konkursa koja organizuje Nacionalni savez Slovačke nacionalne manjine. U kategoriji pozorišnih tekstova za odrasle prvu i drugu nagradu dobila je Marija Vrška, novinarka radiotelevizije Stara Pazova. Na književnom konkursu časopisa Zornička u kategoriji proze Mariji je također pripala druga nagrada. U narednom periodu bit će održane nove radionice koje će biti posvećene ostalim važnim pozorišnim temama u cilju očuvanja pozorišnog stvaralaštva Slovaka u Srbiji.